الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله واصحابه أجمعين. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi vjernici, postači, Ramazanski post ostavlja poseban trag na vjerničku dušu. Post u mjesecu Ramazanu postiče vjerničku dušu na svako dobro. Postiče vjerničku dušu da bude ponizna, pokorna, poslušna svome gospodaru, da iskaže svoju potrebu i svoju ovisnost samo o njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Stoga svaki vjernik i svaka vjernica u mjesecu Ramazanu trebaju preispitati svoju dušu, obračunati svoju dušu prije nego li im obračun nastupi, prije nego li budu obračunavani od strane Allaha subhanahu wa ta'ala. Moraju preispitati svoje propuste, svoja dobra djela koja čine, da li ih čine u dovoljnoj mjeri, loša djela koja čine, ona su loša, ona su zla djela, dokle više tako. Mjesec Ramazan je zgodna prilika, jedinstvena prilika za povećano činjenje dobrih djela i za ostavljanje loših dijela. Zato preispitajmo svoju dušu, obračunajmo svoju dušu. Nakon toga preispitajmo svoj odnos spram naših najbližih. Preispitajmo svoj odnos spram naših roditelja. Koliko smo poslušni svojim roditeljima. Nemojmo zaboraviti šta i koliko su oni žrtvovali se za nas. Kako su oni prema nama bili milostivi i dan danas, dok su živi, do zadnjeg trenutka svoga života, oni će se žrtvovati za nas i nama davati prednost nad njima. Šta mi to žrtvujemo za njih? Na kakav način se mi ophodimo prema njima? Koliko nastojimo da im udovoljimo? Koliko tražimo njihovo zadovoljstvo? Koliko smo im poslušni, koliko ih izmetimo, šta im to činimo od dobrih dijela, nikada im se za njihovo dobročinstvo ne možemo odužiti. Zatim preispitajmo svoj odnos spram naših porodica, spram naše supruge. Zar nije Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem rekao: "Khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli." Najbolji od vas jeste onaj koji je najbolji spram svoje supruge, spram svoje porodice. Najbolji od vas, gdje? Kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Najbolji od vas vjernika kod Allaha subhanahu wa ta'ala jeste onaj koji je najbolji spram svoje supruge. A doista sam, kaže Allahu poslanik alaihi salatu, sam ja najbolji spram svoje supruge, spram svojih supruga. Kako, na koji način se ophodimo prema svojim suprugama, koliko ispunjavamo svoje dužnosti prema njima. Na prvom mjestu, koliko ih podučavamo vjeri, koliko ih postičemo na vjeru, znajmo dobro da ćemo mi biti pitani i za našu vjeru i za njihovu vjeru, za naše vjersko stanje i za njihovo vjersko stanje. Allahov poslanik sallallahu alaihi ve selleme prejasno je rekao: "Svi ste vi pastiri i svako od vas će biti pitan za svoje stado." Svi ste vi pastiri i svako od vas će biti pitan za svoje stado. Zato preispitajmo svoj odnos. Kako, na koji način se ophodimo prema našim suprugama, koliko ih pomažemo u dobru i koliko ih čuvamo zla. Nakon toga preispitajmo svoj odnos prema našoj djeci.
kako se obhodimo prema našoj djeci. Zar nije Allahov poslanik sallallahu alaihi ve selleme rekao, nije od nas onaj koji nije milostiv prema našima najmlađima. Nije od nas onaj koji nije milostiv prema našim najmlađima. Zato nastojimo da postičemo sebe, da budemo milostivi spram svih, a posebno spram naših najbližih, spram naših roditelja, spram naših supruga, spram naše djece. Nastojimo biti milostivi, ukazati im svoju milost, odnosno ono što imamo dobra ponudimo i njima. Ukoliko imamo vjersko znanje, ukoliko poznajemo vjeru, onda na prvom mjestu to im i nudimo. Jer je to najveće dobro. Jer je to dobro s kojim se smiruju srca, duše, tijela, rahatluk u vjeri i vjerskim propisima nalaze svi. U vjerskim propisima, u vjeri, popravak je i pojedinca i društva, popravak je i srca i tijela. To je zasigurno najveće dobro. To je dobro koje traje i na dunjaluku i koje će trajati vječno na ahiretu. Zatim, posebnu pažnju posvetimo namazu. Posebnu pažnju posvetimo namazu. Svakako kod nas samih, ali i kod naših porodica, kod naših supruga, kod naše djece, kod naših roditelja. Kada se u Kur'an i Kerimu spominje namaz i posticanje na namaz i uspostavljanje namaza, kaže se wa aqimu sala. Jeste, mi najčešće to prevodimo kao obavljajte namaz. Međutim, doslovan prijevod i ispravan prijevod nije taj. Doslovan ispravan prijevod jeste uspostavljajte namaz. Uspostavljajte namaz, dakle vi sami, ali isto tako i u svojim porodicama, u svojim kućama uspostavljajte namaz, tražite od svojih ukućana da obavljaju namaz. Namaz je nešto bez čega čovjek ne može biti musliman. Bez namaza čovjek ne može biti musliman, jer je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rekao, ugovor između nas i njih, dvoličnjaka, munafika, licemjera, jeste namaz. Pa kada ostave namaz, jasno postaje svima da su oni nevjernici. Također rekao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, između čovjeka i nevjerstva jeste namaz. Pa onaj koji ostavi namaz čini djelo nevjerstva. Zato dakle postičimo i sebe i svoje duše i svoje ukućane, roditelje, svoje supruge, svoju djecu na obavljanje namaza. Posebno vodimo računa o namazu. Podučavajmo svoje ukućane propisima namaza, ruknovima namaza, bez čega nema ispravnog namaza. Šta je to lijepo da se čini dok se obavlja namaz? Koje su to lijepe radnje, preporučene radnje? Šta je to sve od sunneta? Kako je obavljao namaz Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam? Upoznajmo svoje ukućane šta to namaz čini neispravnim, šta poništava namaz. Šta je to pokuđeno, šta je to jeli omraženo da se čini dok se obavlja namaz. Podučavajmo propisima namaza svoje ukućane kako bismo svi mi uz Allahovu dozvolu bili od onih za koje kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِذُونَ i oni koji čuvaju svoje namaze. Koji čuvaju svoje namaze, prije svega obavljaju ih u njihovim namaskim vremenima, a zatim čuvaju ih, odnosno obavljaju na ispravan način, onako kako je namaze obavljao i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Znajmo dobro, ukoliko budemo nemarni prema svojim namazima, ukoliko budemo nemarni prema obaveznom namazu, znajmo dobro da ćemo biti nemarni prema svemu drugom. Onaj koji je nemaran prema namazu, onaj koji zapostavlja namaz, taj zapostavlja sve drugo. Svoju dječicu u Ramazanu i mimo Ramazana postičimo na klanjanje namaza. Naročito, dakle, ako napune 7 godina. Jer je došlo u hadisu da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, naređujte svojoj djeci namaz kada napune 7. godinu, a kada napune 10. godinu, onda ih više, mnogo više postičite na namaz. Postičite na namaz. Također, mimo namaza, u mjesecu Ramazanu, posvetimo pažnju postu. Svakako postimo, moramo postiti,
i nastojimo da postimo na najljepši mogući način, da u tome naša duša osjeti smiraj, slast, rahatluk, ne samo da ga postimo zbog toga što nam je post propisao Allah subhanahu wa ta'ala, već da sa slašću postimo i također podučavajmo svoje ukućane propisima posta. Postičimo svoju dječicu na post, da obavljaju i oni ovaj veličanstveni ibadet, kako bi uz Allahovu dozvolu, kada napune godine punoljetstva, kada postanu mukellefi, kada postanu obavezni da poste, kako bi također i oni sa slašću obavljali namaz. Stoji u hadisu Rubeje radijallahu anha da je rekla: ujutro na dan Ašure, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam poslao je glasnika po naseljima Ensarija da ih obavijesti i kaže: ukoliko je neko već nešto jeo, neka više ne jede, neka se sustegne hrane i neka nastavi postiti, a onaj koji nije ništa jeo, neka svakako nastavi postiti. Dakle, na dan Ašure. Pa kaže Rubeja: nakon toga postili smo dan Ašure i posticali smo svoju dječicu da i oni poste. Pa bismo im pravili lutke. Pravili smo im nešto nalik lutkama i kada bi oni osjetili glad zbog posta, onda bismo im davali te lutke da se pozabave njima kako bi zaboravili na glad i na takav način bi dočekali akšam, dočekali bi iftar. Zato i mi nastojimo da postičemo svoje ukućane, da postičemo svoju djecu na ovaj veličanstveni ibadet. Napravimo svojoj dječici zanimljiv ramazanski program. Majka neka nadgleda, prati svoju dječicu. Kada im postane teško da poste, neka im priča o Allahu subhanahu wa ta'ala nagradi za postače, neka im priča o džennetu i džennetskim uživanjima, a babo neka nastoji da nagradi svoju dječicu za svaki novi ispošteni dan. Nastojimo da napravimo svojoj dječici zanimljiv ramazanski program u kojem će zavoljeti namaz, u kojem će zavoljeti post, sve to sa slavšću činiti, jeli, kako ne bi shvatili samo namaz i post kao nešto što je obaveza, kao nešto što se mora i prema tome možda dobili i neku odbojnost, nekakvu averziju, jeli, i slično. U mjesecu Ramazanu, postičući svoje ukućane na namaz, na post i na ostale ibadete, malo se u stranu sklonimo u posebnim vremenima, dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala, jer smo postači. A dovu postača Allah subhanahu wa ta'ala zasigurno prima. Potrudimo se sa svojim ukućanima. Činimo im dobročinstvo što je god moguće više. Postičimo ih na dobro što je god moguće više i ne zaboravimo doviti za njih. Kada smo postači. Jer se dova postača zasigurno prima. Kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, tri se dove zasigurno primaju, u to nema nimalo sumnje, pa je spomenuo dovu postača. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da učini da ovaj ramazanski post ostavi traga na nas. Da ovaj ramazanski post Allahovom dozvolom, da Allah njime odgoji naše duše, popravi naše stanje, da ispostimo ovaj ramazanski post na ispravan način, onako kako Allah traži od nas i da nas učini još boljim vjernicima nakon njega. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin. Wa sallallahuma ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu, Allahu, Allahu.